Na visokoškolskim ustanovama u Federaciji Bosne i Hercegovine školuje se 12 studenata romske nacionalnosti. Osnovne i srednje škole u Tuzlanskom kantonu trenutno pohađa njih oko 700, dok je u prve razrede osnovnih škola u Tuzlanskom kantonu upisano 50 romske djece. Sve to rezultati su dugogodišnjeg rada nevladinih organizacija i promocije potrebe obrazovanja djece iz reda najugroženije nacionalne manjine u Bosni i Hercegovini. Mi smo radili na smanjenju predrasuda o diskriminaciji, toga danas nema, jednako sjede u odjeljenjima, uče, rade. Evo ovaj primjer koji smo ovih 12 godina vidjeli smo koliko dolazi do povećanja broja romske djece i u obrazovanju i u kvalitetu, odličnim uspjehom, vrlo dobrim. I vidimo čak romske djece danas da imamo i u srednjoj medicinskoj školi, u saobraćajnim školama, u drugim školama. Nevladina organizacija SAE Roma trenutno implementira projekat koji finansira Romski edukativni fond, a kroz koji se obezbjeđuju sredstva za nabavku udžbenika i školskog pribora za romske učenike. Osim ovoga, obezbjeđena je i užina za djecu kao i plaća za nastavnike koji u svim školama održavaju dopunsku nastavu za učenike romske nacionalnosti. Mi nastojimo da ta djeca završe osnovnu, srednju školu i fakultete. Evo, hvala Bogu, ove godine se pojavio jedan veći broj romskih studenata i svake godine ćemo gledati na to da povećamo taj broj, jer je zaista potrebno educirati te ljude. Kada su u pitanju ostala prava Roma, ona se u našoj zemlji i dalje svakodnevno krše, a Romi nemaju jednaka prava ni po pitanju zdravstva i zapošljavanja, a naročito po pitanju zastupljenosti u organima vlasti, ističu naši sagovornici. Ovo potkrepljuju činjenicom da je Međunarodni sud pravde donio presudu o predmetu Sejdić Finci 22. decembra 2009. godine, a da do današnjeg dana entitetske i državne vlasti po tom pitanju nisu učinile ništa.